Ako budemo jedinstveni, 29. marta možemo. Reformisati sektor bezbjednosti, a bezbjednosne službe zaista staviti pod civilnu i demokratsku kontrolu. Uvesti efikasan sistem kontrole javnih funkcija i korupciju definitivno protjerati iz vrhova vlasti. Učinit ćemo da javni servis zaista bude u službi građana. Ukinut ćemo monopol DPS-a nad imovinom bivšeg Saveza komunista. 29. marta učini pravi pokret. Zaokruži pokret za promjene, jer mi možemo.